Ko dobija, ali i kako troši novac iz gradskog budžeta dodeljen kao sponzorstvo ili donaciju, javnost će moći da sazna na portalu Čista politika na početku 2013. Na istom mestu bit će objavljene i informacije o javnim nabavkama iz prva četiri meseca ove i prošle godine koje su plaćene budžetskim sredstvima. Sve gradske uprave i 11 preduzeća i ustanova, kako ističu u lokalnom antikorupcijskom forumu, bili su voljni da sarađuju. Ja moram da kažem da smo mi evo sasvim blizu da i te sve podatke obradimo, to je ogroman broj podataka i već nakon ove godine da na sajtu koji je najavljen www.čistapolitika.rs izbacimo i to bude dostupno javnosti i s aspekta onoga što je dobro i onoga što je loše, ako tako mogu da se izrazim. Moram da pohvalim i rad načelnika lokalnih uprava na nivou grada Kragujevca koji su na sastanku 10. oktobra ove godine se svi maltene odazvali. Podatke sa Čiste politike, stručnjaci, novinari i svi zainteresovani građani moći će da analiziraju i upoređuju. Kako objašnjavaju u Birovu za društvene istraživanja organizaciji koja Kragujevcu, Nišu, Požegi i Zrenjaninu pomaže da se bore protiv korupcije, cilj objavljivanja ovih podataka je sprečavanje takozvanog sekundarnog finansiranja političkih partija. Ako se korupcija iskoreni u strankama, kažu, bit će više političke volje za sistemsko rešavanje ovog problema. I zakonom agenciji za borbu protiv korupcije i zakonom o finansiranju političkih stranaka je definisano šta je zabranjeno, odnosno koje su to aktivnosti koje ne smeju da se rade kako se ne bi javni resursi pretvarali u partijske. Konkretno LAF će raditi na konkretnim analizama i te analize će, znači kada se naprave, iz podataka biti dostavljane i agenciji i državnom revizoru, a i tužilaštu ukoliko ima elemenata, znači dela koja se odnose na korupciju. Podršku Kragujevcu i drugim gradovima koji su odlučili da se suprotstave korupciji na lokalnom nivou dala je i Agencija za borbu protiv korupcije. Predstavnici ove institucije ističu da iako nije medijski atraktivna, prevencija korupcije je dugoročno veoma važna. Bez pravo, kako da kažem, paralelne, da kažem, te represivne i preventivne komponente vi na kraju dugoročno gledano zaista nemate efikasnu borbu protiv korupcije. I zato je značajno, ovo opet ponavljam, vraćam se na priču o ovim lokalnim antikorupcijskim forumima, zato je značajno da postoji ova borba, ovakav vid borbe protiv korupcije gde vi zapravo različite društvene subjekte zajednički, da kažem, uvodite u jednu sinhronizovanu i koordiniranu borbu protiv korupcije. Izveštaj o radu lokalnog antikorupcijskog foruma biće deo godišnjeg izveštaja agencije. Forum je najavio da će uskoro biti raspisan konkurs za dodelu godišnjeg priznanja za borbu protiv korupcije.